Juhu, vidite šta imamo. Evo su bebe afričkih oklopnih kornjača. Imaju 2 meseca i novi su stanovnici Beo zoo vrta. Došli su iz Palićkog zoološkog vrta kao, da kažem, uspešni rezultat reprodukcije njihovog para, mada oni imaju 3 komada, 3 odrasle jedinke. U 9. juna je njihova kornjača, zapravo u martu je snela 24 jaja, što je inače i maksimalni broj jaja koje ova kornjača može da snese, a nakon 3 meseca došlo je do izleganja 14 ovakvih beba kornjača i one, znači, trenutno imaju 2 meseca, od sada postaju da kažem, stalni stanovnici zoološkog vrta u Beogradu. One su pretežno, uglavnom biljojedi su, ali ono što je za njih karakteristično jeste da su 3. po veličini u svetu vrsta kornjače, posle galapagoskih i nekih morskih kornjača, iskreno da kažem, ne znam kojih. Mogu da dostignu težinu do 50 kg, ženke budu nešto sitnije, oko 40 kg, a i žive između 50 i 80 godina. Jedino što je zabeleženo da je bilo primjeraka koji su živjeli, ali to je retko, do 100 godina. Eto, toliko za sada. Ovo je premijerno prikazivanje beba. Dobro, one trenutno nisu izložene, je li tako? One trenutno nisu izložene, jer moramo da im obezbedimo neki sigurniji terenijum i uslove u kojima za sada su pod mojom, za sada ih ja pratim, hranim više puta u toku dana, najviše vole da jedu maslačak, ali u nekom doglednom vremenu sigurno ćete imati prilike da ih i vi uživo vidite, a ne samo ovako. Pogledajte, moj dlan nije mnogo veliki, a čak obe su stale na dlan moje jedne ruke, imaju možda oko 5 cm. Inače, oklop im može porasti do 80 cm kada su odrasle, znači skoro 1 metar. Tako da, zaista su velike, a mi ćemo vam u prilogu pokazati i kako izgledaju kada su odrasle, kako izgleda odrasla jedinka afričkih oklopnih kornjača. Evo, to je jedna ekskluziva, jedan novitet, pored barskih kornjača koje imamo, crvenouhih, žutoukih i ovih kornjača šumskih, imamo sada i afričke oklopne kornjače.